Kako je Tanjugu potvrđeno u kabinetu predsednice vlade, nakon povratka iz Novog Sada gde je premijerka Ana Brnabić obišla Međunarodni sajam poljoprivrede, u Ministarstvu financija izvršena je primopredaja dužnosti ministra financija po svim pravilima i procedurama vlade Srbije i uz prisustvo notara. Ana Brnabić će, pored pozicije predsednice vlade, obavljati i dužnost ministra financija sve do imenovanja novog ministra. Građani Srbije, naime, dividendi od NIS-a trebalo bi da dobiju ukupno 181 dinar, dok po ovom osnovu od Telekoma očekuje se ukupno 267 dinara. U slučaju da niste prodali besplatne akcije, kao ni podizali novac od dividendi, sada imate 10.076 dinara. Ovaj iznos trebalo bi da se dodatno uveća u septembru, kada bi građani Srbije od koncesije aerodroma Nikola Tesla mogli da računaju na 14,6 evra po akciji bruto, odnosno 12,4 evra, 1465 dinara. To bi ukupnu sumu uvećalo na 11.541 dinar. Dinar je danas zadržao približno istu vrednost prema evru u odnosu na juče i zvanični srednji kurs je 118 dinara zapeta 15 za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar je u odnosu na evro jači za 4,3% nego pre godinu dana, ima istu vrednost kao pre mesec dana, a za 0,3% je jači nego na početku ove godine. Policija skladova uhapsila je srpskog državljanina MG 1979. godište i AA 1986. iz Sudana zbog sumnje da su po prethodnom dogovoru pokušali da 33 iregularna migranta čamcima prokrijumčare preko Dunava u Rumuniju, saopšteno je iz policijske uprave u Boru. Precizira se da je policija ovu grupu pronašla pored puta između Kladova i Tekije. Poljoprivredno dobro Zaječara, da je Zaječar vršit će prskanje hemijskim sredstvima u potresu Trnava, Stanavačko brdo od 18. do 21. maja. Mole se pčelari da zatvore svoje košnice radi zaštite pčela, piše u saopštenju. U Velikom izvoru će u subotu 19. maja biti održana 10. po redu manifestacija Potekla voda studena. Ova smotra ima za cilj da podstiče očuvanje izvornog narodnog stvaralaštva. Učestvovaće 6 kulturno-umetničkih društava sa područja grada Zaječara: Đorđe Genčić iz Velikog izvora, Sloge iz Vražganca, Zoran Gajić iz Rgotine, Gradec iz Gradskova, Lubnica iz Lubnice i Graničar iz Halova. Smotri će prisustovati i predstavnik Saveza amatera Srbije, koji će odrediti ko će od pomenutih izvođača tokom godine učestvovati na državnim i međunarodnim manifestacijama izvornog narodnog stvaralaštva. Gosti smotre biće folklorni ansambli iz Bugarske i Novog Sada, kao i folklorna grupa Udruženja društva Roma iz Zaječara. Svečani defile učesnika smotre zakazan je za 16:30, a svečano otvaranje je u 17:00 u Domu kulture u Velikom izvoru. Organizatori smotre su Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović i mesna zajednica Veliki izvor, a pokrovitelj je grad Zaječar. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju Vaznesenje Gospodnje, Spasovdan, jedan od 10 praznika posvećenih Hristu. Spasovdan spada u pokretne praznike, pada istog dana, ali se menja datum jer se računa od Vaskrsa. Praznuje se uvek u četvrtak, 40 dana posle Vaskrsa, a 10 dana pre Duhova. U Zaječaru danas promenljivo vreme, smenjivaće se sunce, oblaci i kiša. Najviša dnevna temperatura 25 stepeni.